vidite danas velika buka. Evo došli su radnici komunalca Dervenskog ovdje na Ukrinu, pardon, na Miljacku u Sarajevo, da povade pjesak iz kućice što je se nakupio u Miljaci od naših Drvenčana u Sarajevu. Pa Roki, daj molim te, daj kontroliši tu situaciju, šta radite s tim pjeskom? Ja ne mogu da priđem radnicima Drvente. Znači, koliko ima Drvenčana ovdje u Sarajevu, kod tebe u Sarajevu, znači taj pjesak sav je završio u Miljacku. Ajde molim te, javi mi šta se dešava, Roki, sa tim pjeskom, evo. Evo, upravo prestaje raditi mašina, pa možda da je siđem. I hvala ti na javljanju, pa ja, eto, stigo, dok su još radovi na Miljackoj.